Vlada Federacije usvojila novu esencijalnu listu lijekova obaveznog zdravstvenog osiguranja Federacije. Lista je u odnosu na prošlogodišnju proširena za još sedam lijekova. Sada je osiguranim građanima Federacije dostupno 154 lijeka potpuno besplatno. Na proširenoj listi će se naći sedam lijekova. I to lijekovi za epileptičare, dijabetičare te lijekovi protiv bolova. Na zadovoljstvo mogu reći dakle, da smo stvorili prostor da Listu povećamo za sedam novi lijekova i po broju prodavanih kutija uporedno sa regionom naša dakle, lista je eh, najeftinija u regiji. Esencijalna lista je dakle, najeftinija u regiji. Lista lijekova je generička, što znači da lijekovi svih proizvođača koji imaju isti sastav, a nalaze se na listi, su besplatni. Ovo je generička lista, dakle mi ne radimo sa proizvođačima i dajemo generičku listu, dakle vrsta generička lijek. Iako svi kantoni imaju obavezu da primjenjuju federalnu A listu, u praksi nije uvijek tako, kaže ministar Mesihović. S druge strane, B listu lijekova kantoni mogu uređivati po svojoj volji. Po zakonu svaki kanton dakle, mora imati A listu koja je identična. Ukoliko bi trebala bi biti identična po svim kantonima, ali vi znate, Ka, nažalost kako je naša država. Vlada je uspjela smanjiti cijenu nabavke lijekova za listu za 7,47%, a na B listi za 6,26%. To bi trebalo napraviti uštede od 7,6 miliona maraka u Federalnom fondu zdravstvenog osiguranja. Mi kad smo došli od ne možemo plaćati, ne, ne možemo mi, dakle država, naš građan, ne može plaćati skuplji lijek u ovdje nemoj što je Hrvatsko, recimo. U poređenju sa zemljama u regionu, tvrde u federalnoj vladi, ova esencijalna lista je